prvom kolu play-offa za plasman u košarkašku ligu Srbije, KK Pirot je na gostovanju u Gajdobri poražen od ekipe Hercegovca 105-86. Posle dugog putovanja, koji pored toga ne ističu kao alibi, naši košarkaši su odmah istrčali na teren i najblaže rečeno nisu se snašli. Sve odlučeno praktično u prvoj četvrtini, koji je domaći tim dobio s 18 poena razlike. Na kraju više nego ubedljivih 105-86. Bolje od ostalih u našem timu bio je Stepanović, postigao je 22 poena uz indeks uspešnosti 27. Stanković je postigao 16, a Vukićević 10 poena. Interesantno je da su u prvom kolu sve duele dobile ekipe koje su u play-offu ušli iz grupe A. U narednom kolu košarkaški klub Pirot dočekuje ekipu Stara iz Novog Sada. Zbog salona knjigi i grafike koji se održava u hali K, meč će umesto 12. biti odigran 21. februara. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar započeo je drugi deo prvenstva prve regionalne lige grupa Jug pobedom na gostovanju u Trsteniku protiv istoimene ekipe rezultatom 60-46. Najefikasniji u našem timu bile su Nađa Đorđević sa 15, Nađa Anđelković sa 12 i Bratislava Ignjatović sa 10 poena. Po rasporedu u narednom kolu je na programu gradski derbi Gimnazijalac Tigar Pro Basket, ali će taj susret zbog zuzeća hale K biti odigran početkom marta. Članovi ski snowboard kluba Stara planina osvojili su 6 medalja na međunarodnom takmičenju na Kopaoniku. U veleslalomu je Mila Zdravković osvojila prvo, Dina Panić drugo i Ilija Pešić treće mesto. U slalomu su osvojili 2 zlatne i 1 srebrnu medalju, Mila Zdravković i Ilija Pešić zlato, a Dina Panić srebrnu medalju. Učestvovali su takmičari iz 7 zemalja. Takmičari ski snowboard kluba Stara planina u nastavku očekuje najpre snowboard cross trka u Bugarskoj, kao i 2 takmičenja u snowboard kupu Srbije na Zlatiboru, od kojih jedno organizuje ski klub Stara planina. U martu ih očekuje državno prvenstvo, ali i 5 međunarodnih trka na Staroj planini i Kopaoniku. Oko 50 učenika pirotskih škola i 10 instruktora bilo je na besplatnom skijanju na Staroj planini, koje organizovao klub u sklopu Božićne škole.